Prokupačka policija privela je i uzela izjavu od 58-godišnjeg DM iz Prokuplja zbog sumnje da je pokušao da otme svoju poznanicu, 35-godišnju II iz Niša. Policijski službenici rade po toj prijavi. Proveravaju se navodi po prijavi i postojanje eventualnih elemenata krivičnog dela i pokretanje krivičnog postupka, rekla je portparol Niške policije Lidija Pavlović. DM je nakon date izjave policiji pušten kući uz nalog da se javi Niškoj policiji u svojstvu osumnjičenog. II je tokom noći u ponedeljak na utorak primljena na odeljenje urgentne medicine gde su konstatovane lake telesne povrede. Mlađa ženska osoba se najpre javila u hitnu službu Prokupačkog doma zdravlja, odakle je upućena na odeljenje urgentne medicine bolnice dr. Aleksa Savić. Konstatovane su lake telesne povrede u vidu vidljivih hematoma u predelu gornje i donje usne, kaže portparol bolnice Jelena Pantović. Ona naglašava da je nakon pregleda ta osoba puštena kući. Kako je rečeno u Prokupačkoj policiji, oni su prijavu o navodnoj otmici primili od kolege iz Niša, gde je i prijavljen incident. Oni su odmah reagovali po prijavi i operativnim putem locirali vozilo DM iz Prokuplja, pa je patrola zaustavila automobil na regionalnom putu Prokuplje-Žitni potok. Iz vozila je izašla II, koja je policiji tvrdila da je oteta.